a oni su Džević Trans, a svi su sponzori ovi iz Velike Kladuše, Džević Trans, Izan Trans, Miral D.O., Limotehna D.O., Mesnica Vinković, Tampeldo, Kemnička R, Promet, SC Dios, Vrnograč. Također koristim priliku da se zahvalim firmi Vođe Durić iz Cazina, kao i Maxi Metro iz Cazina. Ovu priliku koristim da se zahvalimo i Sultan Koli, koja je obezbedila piće za učesnike ove manifestacije. Ja vas još jednom podsjećam da poslije ovoga humanitarna akcija se nastavlja zajedničkim druženjem u diskoteci Planet Hollywood, koja se nalazi ovdje iza dvorane. Dakle, nastavlja se druženje i nastavlja se humanitarna akcija.